Evo Darko, vratili ste se u Sarajevo, pripreme teku veoma dobro. Kakva su očekivanja pred meč sa Celticom? Pa jeste, bili smo u Sloveniji, odradili taj teži deo priprema koji smo imali, vratili smo se ovdje, sad polako se pripremamo za tu utakmicu. Po očekivanja su, zna se ko je favorit, zna se da su oni favoriti, ali mi vidimo svoju šansu, tako da ćemo ići sa tim ciljem. Ovom odakle prijeti najveća opasnost? A mislim, nije degutantno pričati o tome, mislim da sa svih strana oni su jedna ozbiljna evropska ekipa, tako da imaju dosta kvalitetnih igrača i dosta prednje sa svih mogućih pozicija, ali mi smo to izanalizirali, tako da znamo šta nam je raditi. Pa ne znam, to je već pitanje za njih, mislim da neće, zato što su oni već godinama u vrhu njihovog fudbala i igraju konstantno tu Evropu, tako da mislim da neće, da će i oni ući ozbiljnu utakmicu, ali vidjet ćemo. Dark, ti za sebe imaš odličnu sezonu, ali eto, na kraju si ipak ostao u Sarajevu, bilo je dosta ponuda sigurno. Pa dobro, jeste, ali mislim da nije ni vreme ni mjesto pričati o tome, šta je bilo, bilo je, sad sam ovdje, tako da je to najbitnije.